vodu večnog izvora uzmite. Telo Hristovo primite, vodu večnog izvora uzmite. Uzmite i vidite kako blag je Gospod. Aliluja, aliluja, aliluja. Uzmite i vidite kako blag je Gospod. Aliluja, aliluja, aliluja. Telo Hristovo primite, vodu večnog izvora uzmite. Telo Hristovo primite, vodu večnog izvora uzmite. Uzmite i vidite kako blag je Gospod. Aliluja, aliluja, aliluja. Uzmite i vidite kako blag je Gospod. Aliluja, aliluja, aliluja. Uzmite